Luminos d.o.o. je znači novi izlagač na sajmu Energa, prvi put izlažemo ove godine. Ovo je specijalizovan sajam, znači zadovoljni smo sa tipom ljudi i brojem ljudi koji su interesovali za naše proizvode. Mi smo inače proizvođač LED rasvjete, proizvodnju su radimo u Bosni i Hercegovini i proizvodimo LED rasvjetu vrhunske kvalitete sa 5 godina garancije i 100.000 radnih sati. Znači, tokom sajma imali smo nekoliko interesantnih sastanaka vezano sa elektroprivredom, sa rudnicima, znači sa određenim projektantskim kućama i sa manje više s ljudima koji su iz ovoga elektroenergetskog sektora. Znači, očekujemo da ćemo uspostaviti neku saradnju ovdje sa nekim od kompanija s kojima smo se sreli i nadam se da bi na kraju trebalo da bude uspješan sajam za našu kompaniju.